Za bogato kulturno leto Šapčani ne moraju da brinu. Brojne manifestacije ovog jula u centru grada otvorene su performansom sa vatrom. Čar vatrenih iskri i zvuk bubnjeva u vrelo julskoj noći, performans novosadske alternacije vredio je pažnje i oduševljenja Šapčana na gradskom šetalištu, prepunom posebno tokom leta. I vežbam skoro svaki dan, ne baš svaki dan, ali skoro svaki dan. I prošle godine sam bila, na primjer, na Evropskoj konvenciji žonglera, koja se održava svake godine. Skupljaju se žongleri iz svih država iz Evrope i skoro celog sveta. Prošle godine sam ja postala predstavnik Srbije na Evropskoj konvenciji žonglera.